Molim vas da imate na umu da u futbolu nema mjesta za bilo kakav oblik diskriminacije, pa vas molimo da se pridržavate pravila ponašanja na stadionu, podržavate svoju ekipu na dostojanstven način i u sportskom duhu fair playa, te da također ne koristite nikakva pirotehnička i slična sredstva. Uživajte u utakmici, hvala na razumijevanju. Thank you.
gola. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Daj je bao to Njemačko i jebote, prvo je sati. Jepo, zato ja neću Njemačko. Šta ima? Možeš imati, ima puno, dođi kuću ovdje, ja ću reći. Evo znaš ja poslao za 10 minuta, kamo će sad po vrijeme? Laži ga, ajde se, ajde ćemo. Thank you.
Inače se uvijek nekako gleda kada je izgledala vrana. Thank you.
Thank you.
Tako je, čuna babu! Thank you.
izginjava ekipu Sarajevo, izginjava ekipu Sarajevo, izginjava ekipu Sarajevo. Thank you.
Okay.
izmjena je Kiki Sarajevo, izmjena je Zazisa Kradosa, Nebojša Garić. Prvo je Zazisa Kradosa, Kradosa, Boris Pančić. Oh!
tribune! Polufinale,
4 minute, nadoknade izborne vremena.
Zato vas posjećam u narednom kolu Zbiljski klub Sarajevo na istom stadionu. U subotu 18 sati dočekuje naše sportske prijatelje Koretnik je u društvu najbolji Fudbalski klub Beneš. Hvala lijepo što ste danas vodili naše Sarajevo i što ćete u subotu doći i također vodriti najbolji klub u Bosni i Hercegovini. Hvala lijepo.